Veseli suncokreti biraju predsjednika u jedan teški, najteži dan, a to je dan ponedjeljak. Evo su nam ovdje kandidati. Prva će od kandidata da nam se predstavi Lena Perić. Aplauz malo jači, molim vas, da to bude aplauz. Tako je. Drugi kandidat, Maksim Starčević. Aplauz. Treća kandidatica, Milica Ilić. Aplauz. I četvrta kandidatica, Ena Trajković. Aha. Sad glasanje može da počne. Ko od vas glasa za Lenu Perić? 1, dobro, ali vredan. 2, Lena podigni 2 prsta. Odlično. Idemo dalje. Ko od vas glasa za Maksima Starčevića? Coca-Cola Zero. Idemo dalje. Ko od vas glasa za Milicu Ilić? Za Milicu Ilić. Za Milicu Ilić. Coca-Cola Zero Milice. 1-0. I za Enu Trajković ko glasa? 1, 2, 3, 4. Proglašavam Enu za predsjednicu danas.